smisao štancovanja i proizvođenja krivičnih prijava je pokušaj aktuelne vlasti na čelu sa Aleksandrom Vučićem da izblamira svoje političke protivnike. Nažalost, to nije samo blamiranje političkih protivnika, to je pokušaj da se unište porodice i pojedinci i da se prosto ponište kao socijalna i politička bića. I to stvarno više nema veze ni s pravom, ni sa elementarnim, pristojnim ponašanjem u svakoj civilizovanoj državi. Dakle, siguran sam da Verko nije kriv, ali je očito i lokalnom gradonačelniku i SNS-u potrebno političko pozorište unutar kog će svakog ko kritikuje Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku pokušati da izblamira tako što će zloupotrebiti policiju, zloupotrebiti tužilaštvo i proizvoditi montirane političke procese.